Sudije Ustavnog suda su povodom dvije žalbe koalicije Demokrate Pokret Evropa Sad na izbore na dva biračka mjesta u Kotoru odlučile neriješeno. Troje sudija je glasalo za, a troje protiv. Nosilac liste ove koalicije u Kotoru, Vladimir Jokić, rekao je da je odluka politička, a ne sudska. Razlozi koji su ih opredijelili za takvo glasanje su prije 6 godina kada su bili predsjednički izbori, kada je to bilo potrebno Demokratskoj partiji socijalista i tada predsjedniku Đukanoviću, glasali potpuno suprotno od ovoga što su danas uradili. Dakle, njihovo postupanje nije ni pravničko, ni sudijsko, njihovo postupanje je isključivo političko, isključivo partijsko i sramotno. Ono što ja mogu da kažem jeste da ovakvom pravnom situacijom mi dolazimo u situaciju da ovaj izborni proces gotovo da se ne može završiti, odnosno se može ovako držati do beskraja. Demokratska partija socijalista traži ponavljanje izbora na biračkim mjestima Mirac i Prčanj u Kotoru, dok je protiv toga Jokićeva koalicija Demokrate i Pokret Evropa Sad. Lokalna komisija na sjednici nije donijela odluku o ponavljanju izbora, jer je 8 njenih članova podržalo poništavanje glasanja, dok je 8 bilo protiv. Za donošenje odluke potrebno je najmanje 9 glasova. Istovremeno Ustavni sud odbio je žalbu za ponavljanje izbora u mjestu Doljani u Podgorici Pokreta Naprijed. Nosilac ovog pokreta, Vuk Kadić, također tvrdi da je odluka donesena politički, a ima i dilemu. Da li je poražavajuće više to što je Ustavni sud presudio suprotno svojim ranijim odlukama, konkretno odluci iz 21. godine kada je zbog istoga slučaja ponovio izbore u Javljanima, ili je poražavajuće to što očigledno su svi znali kakva će biti odluka Ustavnog suda, a čekali smo 2 nedelje da oni tu odluku donesu. Sve izborne žalbe podnijete su 11. oktobra. U ponedjeljak je Ustavni sud tražio od Državne izborne komisije izjašnjenje i dokumentaciju za pomenute 3. ODIKA će tek da traži izjašnjenje o preostalih 13 žalbi Pokreta Naprijed, za koje će, očekuje Kadić, Ustavni sud isto odlučiti. Pokretu Naprijed je za ulazak u opštinski parlament falilo oko 200 glasova. Rok za proglašenje izbora u Kotoru i Podgorici, koji su održani 29. septembra, istekao je 14. oktobra.